Dobar dan i dobrodošli u još jedan KH7 video tutorial. I danas obrađujemo odmašćivač. Ono što predstavlja noćnu moru za svaku ženu, ja mislim da i za muškarca, je pranje rešetke nakon roštilja. Meni je to noćna mora koju inače radi moj muž, ali, pazi sad, ali, s ovim to uopće nije noćna mora. Dakle, postupak je isti, pošpricate KH7 ravnomjerno i ne previše po površini koju želite očistiti. Ostavite 2 minute i to je to. Ok, ovo moje smo ostavili jedno 3 minute, ali ostavite, ovisi o stupnju prljavštine. Dakle, do 5 maksimum, nema potrebe prije. Lagano pređite svaku rešetkicu spužvicom, bez pretjeranog trljanja ili stiskanja. Mic drop.